الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ألا فإن أصدق الكلام كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة. Draga i cijenjena braćo, neizmjerna i neiscrpna hvala uzvišenom Allahu Dželešanuhu što nas je učinio vjernicima, mu'minima na ovoj zemaljskoj kugli gdje je većina stanovništva nevjernička, gdje većina onih koji hodaju ovom Allahovom zemljom ne priznaje Allaha Dželešanuhu za gospodara ili ne uvažava Allah onako kako Allah Dželešanuhu to zaslužuje, onako kako Allah Dželešanuhu to traži i to hoće. Mi ovdje, braćo, na 4 ili 5 hiljada kilometara od matice, od izvora, od Mekije, od Medine, od poslanstva, najpreči smo Allahu Dželešanuhu da zahvaljujemo što nas učinio vjernicima. Ta distanca i ta razdalina, cijenjena, braćo, razmislite o tome. Nije je lako prevaliti, samo prevaliti modernim načinom prijevoza i transporta, kojeg pominja Hafiz prije džume. A ne u ono vrijeme, u onim uslovima, ne prevaliti, već osvojiti i osloboditi i unijeti svjetlo Islama u tu tminu koja je bila rasprostranjena ovim područjem, ali i svim drugim između nas i matice. Pa Allahu Dželešanuhu, mi, Bošnjaci, među ove ovdje krše, braću, na tolikoj razdaljini od izvora, od matice, nikada se ne možemo i zahvaljivati Allahu Dželešanuhu što nas je uputio među ostali nevjernički narod koji je oko nas. Biti vjernik velika je stvar, braću. Biti vjernik, imati la ilaha illallah kod sebe, Muhammedur Rasulullah, je karta za džennet. I postoji vjerodostojan hadis kojeg muhadisi zovu hadithul bitaka ili hadis karte. Bitaka, Arapi za bitaku, za ličnu kartu kažu bitaka. Doslovce hadis lične karte svakog čovjeka, tako se zove hadis. A o čemu govori? Govori o tome da će čovjek doći na sudnjem danu, pa sva djela dobra na jedan tast, sva loša na drugi tast, prevagla loša djela, što se lako može desiti svakom od nas da nas Allah Dželešanuhu sačuva, prevagla loša djela i kaže, doziva tamo glas meleka, ima li ovaj čovjek šta? Ima. Šta? Kaže, ima ličnu kartu. Ima njegovu ličnu kartu. Njegovu karticu, svoju ličnu. Pa kaže, staviše tu karticu na tas dobrih djela, pa prevagnuše dobra djela. Što je pisalo na kartici? Kaže, samo la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, ono što nas čini vjernicima, među ostalim narodom koji to nije. Pa ta kartica na kojoj piše samo ovo što rekao smo, negacija i potvrda, negacija da nema drugog Boga osim Allaha i potvrda da je Muhammed Allah poslanik, prevagne, braću, i izvuče čovjeka, i sačuva čovjeka, i ne da mu da propati u nečemu što se zove vječnost. I zato hvala Allahu što smo mu'mini. Hvala Allahu što smo vjernici. Hvala Allahu što nas je uputio na pravi put. Ništa drugo, braću, da nam nije dao od materijalnih dobara, od imetaka, od poroda, od zdravlja, od djece, od samo svjetlo upute što nam je dao, bar nama ovdje, nikada mu se ne možemo i zahvaljivati. Allah, braću, odnosno poslanik sallallahu alejhi ve selleme, primjer vjernika, ako Bog da jedno kod nas, pominje u rodostonom hadisu, jako zanimljiv hadis, kojeg želim da prokomentarišem danas, ukratko i da izvučem ono što se može izvući od pouka ovog hadisa. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u rodostonom hadisu, komentarišući vjernika,
uzimajući vjernika za predmet priče, ađeben li emril mu'min, fa inna emrahu kullahu khair, kaže, stvarno je čudna stvar s vjernikom. Čudan je, vjernik je čudna situacija, čudna pojava. Kaže, njemu je uvijek dobro. وَلَيْسَ ذَلِكَ لِأَحَدٍ إِلَّا لِمُؤْمِنٍ I kaže, ovo nije slučaj ni sa kim osim sa vjernikom. To da mu je uvijek dobro. Pazite, da mu je uvijek dobro na dunjaluku. A svašta se trvi. I svašta čovjeka trvi na dunjaluku tokom njegovog života. Kaže, ovo nije slučaj ni sa kim osim sa vjernikom. To potvrđuje poslanik u hadisu. Ovo je ekskluziva vjernika. Da mu je uvijek dobro. Da mu je uvijek dobro. I poslanik sa osam se iščuđuje. Kaže, ađemen li emril mu'min. Stvarno je čudna, kaže, situacija s vjernikom. Uvijek mu je dobro i to ne posjeduje niko osim vjernika. In asabethu sarraun shakara fa kana khayran lahu. Kad ga zadesi dobro i blagostanje, rahatlu, kaže on, zahvaljuje Allahu, pa mu Allah poveća to. I dobro mu je. Wa in asabethu darra sabara fa kana khayran lahu. A kad ga zadesi ona druga strana priče, ona druga strana medalje, kad ga zadesi tegoba, zlo, ono što vjernik ne voli, u vidu bolesti, u vidu krize, u vidu svega što čovjeka može zadesiti od zla i od tegove, kaže on od sabura, pa mu opet bude dobro. E to je, braćo, naša ekskluziva vjernika. Upamtite, od istoka do zapada, od mašrika do magriba, ovaj benefit imaju samo vjernici, samo vi, da vam je uvijek dobro. Pazite, pravim vjernicima je uvijek dobro. I nikada nisu na gubitku. Kad je čovjek na gubitku? Kad izgubi dženet. To je pravi gubitak. To je gubitak koji ne može da se nadomjesti. A na dunjaluku šta god da izgubi, makoliko mu se to činilo veliko, to je relativan gubitak. I to se da nadomjestiti. I zatim čovjek ne treba očajavati. E to smo mi ako ovog da vraćamo. Da nam je uvijek dobro. I velika je stvar biti vjernik, jer samo njemu pripada osobina ili situacija da mu je uvijek dobro. I kada mu je dobro i kada mu je loše, njemu uvijek izađe na dobro. A završnica je bitna. Utakmica se igra, ali koji rezultat je mjerodavan? Kraj 90. Odnosno kraj utakmice 90. minut ili produžeci kad sudija zvizne i kad donese znak da se utakmica završila, e to se pika. To je rezultat koji je mjerodavan. Šta se dešavalo unutar igre? I u toku utakmice to nije mjerodavno. E tako vam je, braću, i sa životom. Završeci su bitni. Završnica je bitna. Posljedak je bitan. I zato vjernika i kad zadesi loše, od sabura i bude mu dobro. Često puta braća ne razumiju ovaj prvi dio hadisa. Kaže, ako ga zadesi dobro, on zahvaljuje pa mu bude još bolje. Mnogi kažu, pa dobro, tu nema šta, nema potrebe komentarisa. Dobro kad te zadesi, to je samo po sebi dobro i nema tu potrebe da se dodatno objašnjava da je to neko dobro. Nije tako, braćo. Upamtite jednu stvar i trudite se da je primjenite u svom životu. Najteže je odsaburati na dobro. I najteže je odsaburati u rahatluku. To su riječi izvišenog Allaha Đelešanuhu, koje ćemo navesti poslije. To su riječi poslanika sallallahu alejhi ve selleme. To je i praksa pokazala. Da ljudi najviše griješe i da se ljudi najviše udaljavaju od Allahove vere kad im je dobro, ne kad im je loše. To je praksa pokazala. To je naš živelj oko nas pokazao, braću. Je li mirnodopska situacija? Jeste. Je li zabranjeno da se klanja? Nije. Nema sopravdanja. Ima li gladi? Ima li bijede? Nema. Ima samo prestiža. Neko živi takše, neko živi bolje. I to je to. Ali ubogih nema. Gladnih više nema. I golih više nema. I bosih više nema. A imalo je u generaciji za nas, evo samo ovu starinu ovdje koja da pitate, samo njihova svjedočenja dovoljna su da nam kažu da je svega toga bilo u generaciji za nas. Ne za vrijeme poslanika. Nas, braću, prije 50-60 godina bilo je i ubogih, i bosih, i gladnih, i golih. Neodjevenih. Više toga nema. Ali šta je narod odvelo od Allaha Đelešanu, od spomena na Allaha Đelešanu, od današnje džume i od 5 dnevnih namaza koji su minimum, a ne maksimum u vjerničkom životu? Odvelo je blagostanje, upamtite dobro, blagostanje, braćo, rahatluk, nije tegoba. Najteže je odsaburati u rahatluku.
Kad imaš, kad si zdrav, kad si prav, kad si neovisan, kad si situiran, najteže je tada odsaburati. Šta odsaburati? Biti Allahu pokoran i biti Allahu zahvalan. E to je onaj prvi dio hadisa koji mnogi ne razumiju. Ako ga zadesi dobro, kaže dobro je dobro, jeste, ali treba da si zahvalan Allahu dželešanu. I šta se dešava? Allah ti poveća. La in shakartum la azidannakum, kaže Allah. Ako budete zahvalni, ja ću vam povećati. Allah ne kaže ostaćete na tome što vam je dato. Allah je braćo plemenit. Allah je otvorene ruke. Allah daje neizmjerno. Pa ako si zahvalan, on ti dadne više. Ne držite ono na čemu si bio, nego ti dadne više ako si zahvalan. Ali taj dio priče fali mnogim ljudima. Da u rahatluku ne znaju za Allaha dželešanu. Braćo Abdurrahman ibn Auf, cijenjeni ashab, kaže Uptulina ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallame bidarra'i fe sabrna thumme btulina ba'dehu bisarra'i fe lem nasbir alaihi. Kaže, za vrijeme poslanikovog života smo bili iskušani tegobama. Taj prvi dio Islama, braćo, bio je pun tegoba, iskušenja, žrtve, muke, znoja, krvi. Od progona muslimana, od okupacije, izolacije u Mekki, od pokušaja ubistava, od hidžre u Abesiniju, preko hidžre za Medinu, kasnije od ratova, bojeva. Znači, to je bio period pun iskušenja, kaže Abdurrahman ibn Auf. Saburali smo na tome. Dok su bile iskušenja, kaže, saburali smo. Poslije smrti poslanika, kaže, otvori Allah granice istoka i zapada, pade Šam, pade Perzija, pade Bizantija. Muslimani, faktor broj jedan na zemaljskoj kugli, kaže, pa ne od saburosti. Na blagostanju ne saburosti. A na tegobi za vrijeme života poslanika od saburosti. Ovo ashab, braćo, kaže. Ovo ashab, kaže, drug poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, a da niko ništa nije rekao, ove stvari vidimo kod nas. Zašto je bitno, braćo, da čovjek sabura dok je u blagostanju i izobilju? Da bi Allah za njega znao kada bude u tegobi. Jer neminovno je u životu da dođu tegobe. To je neminovnost. Kaže jedan od islamskih učenjaka, ko se nada da mu dunjalog bude met i mlijeko, kaže, on pojma nema šta je dunjalog. Kaže, on habera nema šta je dunjalog. Ko se nada da mu sve bude glatko na dunjaluku, on kaže, nije spoznao dunjalog. Pa kaže, poslanicima nije bio dunjalog takav. Ko je preči od poslanika? Direktnu vezu, konekciju sa Allahom imali najodobrani robovi, pa Muhammed najbolji među najboljima. Pa kaže, pun mu je dunjalog bio trnja, pun uspona i padova, nema glatko, nema ravno, to nije dunjalog. Ko očekuje takav dunjalog, ne zna šta je dunjalog. Pa dunjalog, neminovno, braćo, podrazumijeva i poteškoće i olakšice. To je aksioma, to je pravilo. Ali šta je bitno? Dok lijepo živiš, dok si u blagostanju, da znaš za Allaha, da bi Allah znao kad ti dođe tegoba za tebe. I to je između ostalog hadis kad kaže poslanik ibn Abbas, ta'arraf ila Allahi fir raha, ya'rifke fi shidde. Znaj za Allaha u blagostanju, da bi on za tebe znao kad ti bude teško. Znaj za Allaha kad ti je lahko, kad se imaš, kad si zdrav prije bolesti, kad si imućan prije siromaštva, kad imaš porodicu prije gubitka, ne do Allah. Znaj za Allah, tad, onda će Allah znat za tebe kad ti dođe teško. To je pravilo. Yunus alejhi selam, braćo, najodobraniji poslanik, pa je bio podvrgnut ovom pravilu. Nije izašao iz ovog pravila. Šta kaže Allah dželešanu kad ga je progutala riba, kad ga je progutao kit? Kaže, to je bio jedini čovjek koji je plutao sa svojim kaburom i sa svojim tabutom morima i dubinama mora, Yunus alejhi selam. Jedinstvena situacija da čovjeka proguta kit i da tako jedno vrijeme i da opet ostane živ. To je jedinstvena situacija. Ne samo kada su u pitanju poslanici, nego ljudska vrsta od Adem alejhi selama do zadnjeg čovjeka. To je stvarno dramatična situacija, dramatična scena. Ali koju pouku nam uzvišeni Allah dželešanuhu daje u Kur'anu kad je priča Yunus alejhi selam u pitanju? Kaže, فَلَوْلَا أَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّحِينَ لَلَبِثَ فِي بَطْنِهِ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ. Kaže, a da kojim slučajem Yunus nije bio od onih koji su slavili Allaha prethodno, prije iskušenja.
da nije bio od zahvalnih, da nije bio od havjeznih, da nije bio od mumina, od vjernika, dobri. Kaže, u njenoj utrobi, odnosno utrobi kita bi ostao do dana proživljenja. Ne bi ga izbacila riba na ostrvo, ni na kopno. Ali šta je poenta? Da nije bio od onih koji su za Allaha znali, nego Yunus a.s. znao za Allaha. Klanjao mu se, slavio ga i veličao ga i zikrio jutrom i sutonom. Pa kad mu je došlo iskušenje, ne svakidašnje iskušenje, Allah znao za njega, pa ga izbavio. To nam Allah kaže. Da nije bio takav, nikad iz utrobe ribe ne bi izašao. E tu smo mi, braćo. I svi mi potpadamo po to pravilo. Znaj za Allaha, kad si u rahatlugu, znaće Allah dželešanu za tebe, kad ti bude tegoba. Drugi dio priče, drugi dio hadisa, kad kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem in asabathu darra shakara fa kana khayran lahu, kaže a kad ga zadesi teškoća, sabura i opet mu bude dobro, ispadne mu na dobro. I to je ono što trebamo kao vjernici da znamo, braćo. Allah dželešanuhu u suri Inširah u Kur'anu kaže fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Dva puta ponavlja. Samo da bi potvrdio istinitost, to postotnu istinitost toga. Kaže, doista poslije tegobe dolazi olakšica. Pa opet, isti ajde. I doista poslije tegobe dolazi olakšica. I to je ono što svaki tegobnik, nevoljnik, mu'min treba da zna. Da u toj tegobi nije na gubitku. Da će ta tegoba da izađe na hajr, makoliko mu se svjet činilo da je tunel bez svjetla. Nema na kraju tunela svjetla. Ima za vjernika. Ne može da na gubitku. To je rekao onaj koji ne laže, poslanik sallallahu alejhi ve selleme. I ne može tegoba da traje vječno. I to je Allahova zakonitost na zemlji. Ko što je zakonitost da sunce kad izađe mora da zađe. I godišnja doba. I gravitacija. Jedna od jednakih zakonitosti ovima kojima navedo smo, jeste da poslije te gobe dolazi olakšica. Kraj, definitivno je tako. E to svaki tegobnik i nevoljnik mora da zna. I da sabura, i da svaki moment nad saburom Allah piše nagradu, on ne propada. Iako je ostao bez para, iako ga je zadesila bolest, bilo koja, iako je izgubio evlat, iako je izgubio najbliže, iako je ostao sam, iako je izgubio posao, iako, on možda materijalno gubi trenutno, ali za svaki moment sabura njemu idu se vapi. Šta je bitno? Samo da je svjestan ovoga i da računa na nagradu. Da piše, da bilježi sebi nagradu. Da zna da mu za taj sabur ide nagrada, da veruje u to i to mu bude tako. Pa vraćao po hadisu vjerodostojnom, trnka ne ubude čovjek. Kaže poslanik, ma asabel mu'mina min wasabin, wala nesabin, wala hamin, wala gammin, wala eza, hatta šauketa jušakuha. Kaže, nikad ga neće potrefiti vjernika, zadesiti ni tegoba, ni žal, ni tuga, ni bol, ni ezijet. Kaže, ni trnka ga neće ubosti. Hoda putem na basa na trnku, ubode ga trnka, da mu se nešto neće obrisati od grijeha za to. Znači, trnku nabasaš, pošao si gdje si pošao, nebitno, ubola te trnka, nešto od grijeha je zato otišlo, jer je to je tegoba koja tebi nanijete. Allahom voljom. A ne više, braćo, a ne veći gubici, veća iskušenja. Saburaj, računaj i ispaće, ako Bog da dobro za tebe. Postoji još jedna stvar koja potvrđuje istinitost prethodno rečeno kajeta, da poslije svake tegobe dolazi olakšica, a to su riječi ashaba Omer ibn Khattaba radijallahu anhu. Neko ove riječi veže za poslanika, ali ispravnije da su to riječi ashaba i ispravno da su riječi Omer radijallahu anhu. Kada mu je stiglo pismo od Ebu Ubejde ibn al-đarraha, vojskovođe muslimana zaduženog za predeo Šama, kako se narod okomio na njega, kako je bio opkoljen, i on se poslao pismo u kojem obaveštava Omer ibn Khattaba da je to tako. I Omer ibn Khattab mu piše sljedeće pismo. Kaže, znaj da nakon svakog šiddeta i svake poteškoće dolazi olakšica. To što je sad, to će da prođe i neminovno dolazi last i olakšica. Kaže, وَأَنَّ الْعُسْرَ لَا يَغْلِبُ يُسْرَيْن. Kaže, i znaj da poteškoća nikada ne može da traje duže od dva blagostanja. To je isto pravilo. Kaže, znaj da poteškoća, period poteškoće, krajnji limit, krajnja granica, krajnji domet poteškoće je
su dvije olakšice ili dvije lasti ili dva rahatluka. Odnosno, ako si 5 godina proveo rahatluku prije nekog teškog iskušenja, Allahova zakonitost, koju Omer Hatab ovdje iznosi, jeste da tegoba koja je došla ne može da traje duže od 10 godina. Ili 2 godine si bio u totalnom blagostanju, u izobilju, pa naišla kriza, to ne može da traje duže od 4 godine. To je krajnji domet. To je krajnji domet. I na kraju sama, draga braćo, ono što mislimo da je šer za nas i da je tegobe da je iskušenje, često puta ispadne hajir, i to je kuranski ajet. Nekad mislite da nešto loše, ispadne dobro. 1000 puta je čovjek pomislio za jednu stvar da je loša, da je pogubna, da je fatalna, a iz nje se izrodi nekakav hajir koji on nije mogao nikada nasluti. I to da imamo u vidu kad nas trefi iskušenje. I to da imamo u vidu. Prenosi se, i završavam, da je jedan, kaže, vladar, pominje se ta priča, imao šejha, imao ulemu koji ga je savjetovao, i kad god bi se nešto desilo, govorio mu je la'allahu hajir, možda je to za neki hajir, možda je to za neki dobro. On izgubi boj, izgubi bitku, kaže, možda je to za neko dobro. Ovome to baš nije ležalo na srce vladaru, kako dobro, kad nije dobro, ali nije htio da dira šejha. Prošlo je, kaže, nekoliko vremena, krenuo vladar u boj sa svojom vojskom. Kaže, izgubi prst u jednom okršaju sa neprijateljem. Vraća se, kaže, sve skočilo, cio dvor, cio hilafet, kralj izgubio prst. Minus koji ne može nikada se nadomesti. Nema da izraste novi, nije to zub. Minus koji ostaje minus. U materijalnom smislu. U ovodunjalučkom. Pa mu je šej ponovio, kaže, la'allahu hajir, možda je za neki hajir. Ma kaže, kakav hajir, čovječe? I kaže, zatvori, baci šejha u tamnicu. Što je po njemu omalovažio zbiljnost situacije i gubitka. I kaže, ostao šejh u tamnicu dugo godina. Šta se dešava? Krene, kaže, vladar u lov sa svojom svitom, volio da lovi. Pa se udalio od zamka, imao pratnju, koliko mu mislio da mu je potrebna. Pa kaže, tamo nabasaju na neko pleme, pagansko, idolopokloničko, satanističko. Pa kaže, zarobe, nadjačaju i kralja i svitu, jer su bili mnogobrojni. Pa kaže, sve u roblje. Pa kad su i poveli svojim nastambama, kralj, vladar ovaj naš musliman i ova njegova svita, vidjeli su da su to ljudi koji prinose žrtve svojim bogovima u vidu ljudi, u vidu insana. Ko što mi prinosimo kurbane, kao žrtvu uzvišnom Allahu Dželešanuhu, oni, kaže, prinose ljude, ljudska biće. Pa su, kaže, zaredili jedan za drugi. Sve su, kaže, klali i te njihove kipove, kaže, mazali krvlju žrtava koje su prinijeli njima. Kad je došao red na kralja, trebao je on da zagine, vidjeli su, kaže, da nema prst i da ne može da bude valjatna žrtva. Ko što kurba ne smije demanjka. Pa su ga, kaže, otpustili, jer nije bio dobar za žrtvu. Pa, kaže, kralj, kad se vratio u svoje dvore, kaže, prvo što je tražio, nije ni seo da se oslobodi onaj šejh koji je malo gledao dalje od njega i malo vidio više od njega, i ispalo mu onako kako mu on rekao da je to za neki hajr. Molim Allaha da nam ove riječi budu od koristi i da budemo Allahu zahvalni, braćo, Allahu pokorni, Allaha da slavimo, veličamo, uzdižemo i u rahatluku i u tegovi. I kao takvi nikada ne možemo da smo na gubitku. Niti u jednom, niti u drugom slučaju. Amin. Amin. Ela in ahsan al-kalami wa ablagha an-nizam kalamullahi milkil azizil alam kama qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi ahsan al-kalam. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شأن شرف صفيه. فقال عز وجل من قائل مخبر وآمرة: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقيموا الصلاة.